Otvaranjem izložbe ilustracija animacija u galeriji Kulturnog centra Svetozar Marković u Jagodini počeo je 7. Evropski festival animiranog filma Dece i mladih Animator Fest. Autorka izložbe je Iva Ćirić iz Beograda, koja je inače članica Udruženja likovnih umetnika Ulupudusa i jedan od osnivača Udruženja filmskih animatora UFAS-a. Izložba obuhvata dva segmenta, kaže autorka. Ova izložba je opus od nekih 4 godine poslednjih koje sam radila ilustracije za decu. Neki su namenski rađene, a neke sam radila za sebe i one nisu objavljene, ali smo odlučili da ih izložimo i da obuhvatimo taj neki opus, neki da kažem ilustracija za dečju sobu ili kako bih nazvala. I takođe su predstavljena tri moja poslednja animirana filma koja sam u okviru izložbe prikazala jedan making of proces rada na filmu koji kome može da se vidi kako je nastao film, animirani film, kako su faze rada tekle itd. A takođe će se filmovi prikazati i na video bimu u okviru izložbe. Nakon otvaranja izložbe, 7. Animator Fest u sali Jagodinskog kulturnog centra proglasio je otvoreni profesor Rastko Ćirić sa Fakulteta primenjenih umetnosti u Beogradu, a zatim su prikazani filmovi dece do 15 godina koji su u prvoj takmičarskoj kategoriji. Podsećamo da su u drugoj kategoriji filmovi dece od 15 do 18 godina, a na ovogodišnjem Animator Festu biće prikazano 49 projekcija dece i mladih iz Srbije i Evrope. Festival koji traje do 22. septembra imaće i bogat prateći program.